ovoj jedinici. Poverene su rezerve i zalihe koje su neprocenjivog značaja za vojsku i Republiku Srbiju. Čuvanje poverene imovine i borba za propisan kvalitet artikala hrane, artikala koje ulaze u naša skladišta, naš je svakodnevni zadatak. Uveravam vas da će pripadnici centralne logističke baze i u narednom periodu biti pouzdan oslonac svim jedinicama vojske Srbije i ustanovama Ministarstva odbrane. To je najbolji način da dostojanstveno nastavimo dela predana. Uzor po svim moralnim i vojničkim vrednostima bio nam je i bit će srpski vojnik iz naše slavne istorije. Svim pripadnicima lokalne samouprave, jedinicama vojske Srbije i ustanovama Ministarstva odbrane, zahvaljujem na saradnji, pomoći i podršci našoj jedinici, a pretpostavljam komandi na razumijevanju. Pripadnicima centralne logističke baze čestitam dan jedinice, želim dobro zdravlje, profesionalnu, ličnu i porodičnu sreću. Živela vojska Srbije!